Takmičenje za futbalski klub Srbije pod okriljem Područnog futbalskog saveza Sombor nastavit će ekipa područnog ligaša Žak iz Sombora. Crno-beli su u sredu na stadionu kraj pruge u finalu Kupa Srbije za gradski futbalski savez pobedili ekipu međuopštinskog ranga Radnički iz Sombora sa rezultatom 2:1. Veliki broj ljubitelja futbala prisustvovao je uzbudljivom gradskom derbiju, a zadovoljni sa stadiona otišli su navijači domaće ekipe. Da će utakmica biti zanimljiva vidjelo se već na početku susreta. Domaćin aktivniji, ali ne efikasan i umjesto da nastavi tako iz kontre gostiju, iskusni Opačić u 14. minutu dovodi Radnički u vođstvo. Trudila se ekipa Dragana Maksimovića da poravna rezultat i u tome je uspjela 5 minuta pre odmora, kada spretni Milić vara posljednjeg igrača i golmana gostiju i izjednačuje na 1:1. Da sve bude još bolje, za Žak sudija Malbašić opravdano u nadoknadi vremena isključuje Bojića igrača Radničkog i na odmor domaći odlaze sa igračem više. Kao što se i očekivalo od navijača crno-belih, u drugom delu domaćini brojčano jači stvaraju prilike, a gosti iz minuta u minut padaju u sistemu odbrane i u 78. minutu posle kornera u 16-tercu je najviši i najspretniji Makar i to je preokret posle 0:1. Sada je 2:1 za gost i to sasvim zasluženo. Do kraja se ništa nije promenilo i kao što smo rekli, takmičenje za fudbalski kup Srbije pod okriljem Područnog fudbalskog saveza Sombor nastavit će ekipa područnog ligaša Žak iz Sombora. Pehar ekipi Žak predao je predsjednik gradskog fudbalskog saveza Sombor Miloš Mijić. Pored igrača pobedničke ekipe sa terena, pored pruge, zadovoljni su otišli i verni navijači domaće ekipe. I na kraju recimo i to da fudbalski klub Žak Sombor u petak 22. septembra u 19 časova u prostorijama kluba organizuje vanrednu skupštinu kluba. Pored izveštaja o radu na dnevnom redu je i ostavka predsjednika kluba i izbor novog predsjednika kluba.